Ovo je tradicionalno takmičenje u ronilačkim podvodnim vještinama koje organizuje ronilački klub Panteri. Staza je duga 200 metara u kojoj se, znači, kao što sam rekao malo prije, slađuju se prepreke, to su tehnike bratskog disanja, tehnike spremanja pod vodom, opremanja pod vodom, kao i plivanje, slađivanje prepreka u toku plivanja. Podvodne vještine spadaju u red najljepših ronilačkih disciplina. Ovakvi susreti su od posebnog značaja za takmičare. Otvoreno prvenstvo Republike Srpske i BiH u ronjenju okupilo je na bazenima Banje Dvorovi 11 ekipa iz Bosne i Hercegovine, Srpske i Srbije. Za ovo takmičenje nekako je termin uvek povoljan, pošto koristimo svaki dan jezero, klub nam je na samoj vodi, tako da, ajde kažemo, nekih mjesec dana već kako traje sezona kod nas kupanja, tako da možemo da kažemo i da smo trenirali vezano za ovo takmičenje. Podvodne vještine pokazuju onu pravu vrednost nekog ronilaca, znači sve njegove vještine koje je učio do tog momenta, tako da je ovo jedno zahtjevno takmičenje i lepo za publiku. Za bavljenje podvodnim vještinama je dovoljno savladati početni ronilački kurs i nakon toga mogu takmičari da počnu da se baviti samim takmičenjima. Takmičenje kod takmičenje odvija se na bazenu, tako da su to apsolutno sigurni uslovi, ne postoje neke posebne opasnosti za koje bi trebalo neko veće iskustvo. Iz tog razloga je sasvim dovoljno, znači zašto ovaj kurs i ovi naši mlađi ronioci su u mogućnosti da se bave podvodnim vještinama. Nameće se i pitanje kakvo je interesovanje za ronilačke sportove. Užurban tempo koji gospodari svakodnevicom gotovo svakog pojedinca ostavlja nedovoljno vremena da se savlada veoma zahtjevna obuka, kažu u ronilačkom klubu Panteri. Malo se ima vremena da se savlada ta obuka koja inače generalno traje nekih 15 dana. Mi smo upravo prekjuče uspjeli da završimo kurs za ronjenje i dobili smo nove ronioce. I ronilački klub Panter se može pohvaliti da ima, znači, tri instruktora ronjenja, koji malo koji klub u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, može se pohvaliti takvim kapacitetom, takvim kadrom nastavni. A koliko su ronioci važni svakoj sredini, svjedoče i ne tako rijetke situacije u kojima je njihova pomoć prijeko potrebna. U klubu Panter ističu da imaju odličnu saradnju sa civilnom zaštitom, međutim, kada je o podmlađivanju kadra i obukama riječ, Bijeljini nedostaje infrastruktura kojom se mogu pohvaliti drugi gradovi. U Bijeljini, nažalost, mi nemamo bazene kada bi mogli da treniramo u toku zimskih perioda, to je jedan veliki hendikep. Kad bi imali takav bazen, normalno bilo bi onda aktivni cijele godine, tako da smo bukvalno ostavljeni da tokom ljetnog perioda iskoristimo maksimalno te dane, da vršimo treninge i kurse, mada mi ronimo generalno cijele godine i opremljeni smo za ronjenje i u hladnim i u toplim, da kažem tako, vodama, ali bilo bi naravno dobro da imamo te zatvorene bazene. U drugim gradovima drugi gradovi mogu da se pohvaliti zatvorenim bazenima i oni imaju dosta intenzivniju, da kažem, obuku. Klubovi i članovi Ronilačkog saveza Srpske su nosioci aktivnosti u gradskim i opštinskim službama civilne zaštite, pa tako i na republičkom nivou. Osobe koje ulaze u svijet ronjenja kroz tu disciplinu stiču i nova znanja koja mogu biti od životne važnosti u nepredviđenim situacijama koje se dešavaju na vodi.